od neplaćenog do plaćenog i vidljivog rada nazive projekta koji u saradnji sa Ujedinjenim nacijama sprovodi Akademija ženskog preduzetništva. Okrugli sto je bio posvećen sumiranju rezultata tog programa. Događaj je održan pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine, a na njemu su učestvovali predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Danas konkretno govorimo o neplaćenom radu, to je segment na kome moramo da radimo. Naš zakon i naša strategija to prepoznaje. Od 1. januara 2024. ćemo krenuti i u realizaciji, a to je onaj segment gde žena radi u kući, brine o deci, brine o starim roditeljima ili nepokretnim ukućanima, onima kojima je potrebna podrška, brine o poljoprivrednom imanju, neplaćena je. I ovde joj treba podrška, znači društva, podrška države, da bude plaćena, da bude poštovana i da možda ima i svoje vreme. U Pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam navode da žene moraju biti ravnopravne i da aktivno učestvuju u ovom dugom procesu. Pa važna je tema zato što mi govorimo o ravnopravnosti u srpskom društvu. Upravo evo sastav danas na skupu pokazuje da nismo ravnopravni. Jeste tema koju trebaju da čuju muškarci i dečaci. Dakle, mi govorimo o jednom kućnom vaspitanju gde moramo uspostaviti jasnu granicu da ženu treba poštovati. Nema podele na ženske i muške poslove, a s druge strane, sekretarijat koji se bavi privredom, turizmom, zapošljavanjem, telekomunikacijama jasno stavlja težište na tome da pokušavamo da uspostavimo ravnopravnost žena u privredi. I ono sa čime smo posebno ponosni jeste da smo mi u prethodne dve godine preko 170 miliona dinara dali ženama koje se bave privredom, turizmom i zapošljavanjem, ali struktura vlasništva privrednih društava je još uvek ispod 30%. Na ovom skupu su Garancijski fond Autonomne pokrajine Vojvodine, opštine Vrbas, Kula i Beočin, kao i Akademija ženskog preduzetništva potpisala sporazum o pokretanju programa podrške za pokretanje i razvoj biznisa za žene i mlade sa teritorije tih opština. Ovo je jedinstvena prilika s obzirom da će dobiti garanciju fonda gde će dobiti od banaka sigurno bolje uslove, odnosno nižu kamatnu stopu, duži grace period, anuiteti plaćanja će biti prihvaćeni kako klijentkinje budu to iziskivale, a opštine iz kojih dolaze će subvencionisati tu kamatu u celosti, tako da su to praktično beskamatni krediti. Na okruglom stolu se govorilo i o položaju žena iz osetljivih grupa i značaju postojanja i delovanja lokalnih organizacija. Jedna od tema skupa je bila i uloga lokalne samouprave i mehanizama za unapređenje položaja žena.